multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Današnju pres konferenciju organizujemo povodom završetka projekta Postani vojnik. Želimo, ovom pres konferencijom želimo da informišemo javnost o realizovanim aktivnostima u proteklih 6 mjeseci. Projekat Postani vojnik finansijski je podržan od strane Ministarstva odbrane u okviru poziva Vojska Crne Gore tvoj izbor. U okviru projekta realizovali smo jednu tribinu i 24 radionice. Tribina je realizovana u Bijelom polju, dok smo 8 radionica realizovali u Bijelom polju, 8 radionica u Pljevljima, 6 u Veranama i 2 u Andrijevici. Ukupno u radionicama učestvovalo je oko 500 učenika, a obišli smo 11 škola. Ono što je još jedna od karakteristika ovog projekta jeste da smo prvi put aktivnosti realizovali van Bijelog polja, dakle u Pljevljima, Veranama i Andrijevici, a završna aktivnost projekta realizovana je u petak kada smo posjetili kasarnu Milana Šaranovića u Danilovgradu i priliku da posjeti kasarno imalo je 40 učenika srednje stručne škole i 5 predstavnika. Broj radionica, da li su one uopšte bile uspješne, koliko su mladi bili zainteresovani, o čemu ste sve to razgovarali? Radionice su bile uspješne i na radionicama mi smo predstavili sve ono što nudi Vojska Crne Gore i ono što nudi Ministarstvo odbrane. Dakle, mladima smo predstavili i ljetni vojni kamp i dobrovoljno služenje vojnog roka, a najveće interesovanje mladi su pokazali za ljetni vojni kamp. Šta je to što vidite kao rezultat cijele ove priče koja je trajala 6 mjeseci? Pa mi smo svakako nastojali da promovišemo Vojsku Crne Gore i Ministarstvo odbrane kao poslodavca i vjerujemo da će se neko od tih mladih ljudi koji su prisustvali radionicama odlučiti da jednog dana postane dio vojske.